Želimo vam dobro veče. Vrijeme je za dnevnik 2 radio televizije Tuzlanskog kantona. U vijestima dana donosimo. Iz granične policije Bosne i Hercegovine poručili da migranti neće moći ostati na graničnom prijelazu Maljevac. U Kladnju deminiran teren na kojem se nalaze nekropole sa stećcima. Proglašeni najbolji učenici generacije u osnovnim i srednjim školama u Tuzlanskom kantonu za prošlu godinu dobili jednokratne stipendije. U okviru projekta Dobre vodne komšije odabrano 13 lokacija koje predstavljaju kulturno-historijske znamenitosti. Penzioneri u Tuzlanskom kantonu skromno obilježili svoj dan, još jednom ukazali na loš položaj penzionera. Na festivalu Vezeni most publici se predstavilo 8 pisaca, dobitnika književne nagrade Mali princ. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Članovi operativnog štaba za pitanje migracija u Bosni i Hercegovini danas su u Sarajevu razmatrali aktuelnu migrantsku i sigurnosnu situaciju te hitne mjere koje će se poduzimati u narednom periodu kako bi se smanjio priliv ilegalnih migranata te uspostavila bolja kontrola nad migrantima koji već borave u našoj zemlji. Ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić kazao je da je zaštita granice najveći prioritet te je zatraženo od sigurnosnih agencija koje pružaju ispomoć graničnoj policiji Bosne i Hercegovine slanje dodatnog broja policijskih službenika na istočnu granicu Bosne i Hercegovine, odakle dolazi i najveći broj ilegalnih migranata. Razgovarano je i o načinu kontrole migranata koji se nalaze u Bosni i Hercegovini, kako bi se smanjio pritisak na Unsko-sanski kanton. A više od 100 migranata i drugu noć je provelo u improvizovanim šatorima u blizini graničnog prelaza Velika Kladuša, Maljevac. Iako je situacija tokom noći bila mirna, a jutro zabilježen upalo manji broj migranata koji žele preći na hrvatsku stranu, pokrenuti su višesatni pregovori predstavnika granične policije Bosne i Hercegovine s migrantima. Glasnogovornica ove policije, Sanela Dujković, kazala je da migranti neće moći ostati na ovoj lokaciji, te da će otići pregovorima ili na drugi način. Naprijed ne mogu, nazad nemaju gdje. Jedino oružje transparenti u rukama djece sa natpisima. Otvorite granicu, trebam zemlju, Evropska unija gdje si i stop ratu. Ja sam Sedžad iz Iraka, imam 22 godine. Vidite ove ljude koji čekaju već 3-4 mjeseca da se granica otvori kao što znate. Tu sam 3 mjeseca, pokušavao sam više puta preći granicu, izgubio sam mnogo novca i drugog u tim pokušajima. Ne znam kada će granica biti otvorena, ali se nadam jer povratka nema u Irak. Moj otac oficir je ubijen, a ni drugih uslova za život tamo nema. Spavam u šatoru, a namjeravam otići u Amsterdam, Holandija. Nakon dvije noći provedene u improvizovanim šatorima u blizini graničnog prelaza Velika Kladuša Maljevac, preostalih nešto više od 100 migranata odbijali su u toku dana napustiti ovu lokaciju, uprkos višesatnim pregovorima sa predstavnicima granične policije Bosne i Hercegovine. Granična policija im nije mogla garantovati smještaj i uslove kakve oni traže da bi se premjestili, riječi su glasnogovornice ove policije Sanele Dujković. Na današnjem sastanku Državnog operativnog štaba za pitanje migracija održanom u Sarajevu, zaključeno je da će broj graničnih policajaca biti vraćen na stanje prije općih izbora, napravljen detaljniji plan za zaštitu granica, te zabranjeno okupljanje i boravak migranata na javnim površinama oko željezničke stanice u Sarajevu, kao i podjela hrane. Migranti će biti odvođeni u centar ušivak u Hadžićima. Od sutra će u funkciji biti prihvatni centar u krugu fabrike Bira u Bihaću, gdje će biti smješteni migranti za koje nema prostora u đačkom domu, rekao je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić. Broj migranata koji iz Sarajeva idu u Bihać bit će pritome ograničen kapacitetima smještaja za migrante u Bihaću. I pored velikog pritiska, Dom zdravlja u Velikoj Kladuši uspijeva odgovoriti zadatku. Dom zdravlja Velika Kladuša ne samo danas, nego u kompletnom ovom periodu se pojavio ovaj problem migrantske krize. Dom zdravlja nema razlike između tretmana prema migrantima i prema svom lokalnom stanovništvu. Sve što smo bili u mogućnosti da pružimo migrantima u nekakvim hitnim situacijama, pružili smo na isti način kako pružili prema svojim građanima. Glasnogovornica granične policije Bosne i Hercegovine potvrdila je da je situacija pod kontrolom, te da na graničnom prelazu imaju dovoljan broj službenika koji su povučeni iz drugih organizacionih jedinica. Gradonačelnik Bihaća Šuhret Fazlić na zajedničkoj konferenciji za medije sa gradskim vijećnicima ponovio je apel svim državnim institucijama da se sigurnosna i humanitarna situacija u Bihaću i Unsko-sanskom kantonu shvati maksimalno ozbiljno i da se što prije počne sa rješavanjem problema. Pokušaj
i gašenja požara i jutrošnje vraćanje grupe od 69 migranata iz Bihaća, pristiglih Talgo vozom, u migracioni centar Ušivak u Hadžićima. U Ključu i na drugim punktovima zaustavljeno je 57 ilegalnih migranata koji su se u Bihać zaputili autobusima. Policijski službenici MUP-a Tuzlanskog kantona u saradnji s policijom Brčko distrikta uhapsili su 22-godišnjeg EB iz Gračanice koji se tereti za krađu 21 putničkog motornog vozila. On je u periodu od augusta do oktobra ove godine otuđio automobile na području Tuzle, Gračanice, Gradačca, Lukavca i Kladnja. U sklopu aktivnosti koje je provodio MUP Tuzlanskog kantona u navedenom vremenskom periodu je pronađeno i vlasnicima vraćeno 18 vozila, naveli su iz MUP-a Tuzlanskog kantona. Nakon kriminalističke obrade, EB je predat nadležnom tužilaštvu. Nekropola stečaka u Tološi u Kladnju od sada je slobodna za istraživanje naučnicima, ali studentima sa odsjeka za historiju Filozofskog fakulteta u Tuzli. Prethodno je ovaj lokalitet deminiran i predat na upotrebu lokalnim vlastima. Danas su zaposlenici Zavoda za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona počeli sa registracijom i obilježavanjem stečaka. Toluša u Noćajevićima na svojim vrhovima krije nekropolu stećaka, prošaranu rovovima i tranšejama, ostacima koji su svjedočenje o agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Stećci su bogati motivima polumjeseca, križa, jabuke, zvijezde i cikcak bordure. Ukupno ih je bilo 48, no veliki broj stećaka je uništen, prevrnut ili pomjeren sa svog mjesta, zato što su ih koristili vojnici kako bi ojačali rovove, a tek im se odnedavno može prići. Ovaj lokalitet je donedavno bio pod tretmanom deminarskog tima Federalne uprave civilne zaštite i nakon čega su se u stvari stvorili uslovi da se ovom lokalitetu pristupi u cilju istraživanja stećaka. Sada je potrebno utvrditi tačan broj preostalih stećaka, njihovih oblike i ukrasnih motiva koji su se do danas zadržali, uklesani u kamen. Naš sljedeći cilj jeste izrada projekta da se uredi ova nekropola, da se isječe ovo šiblje i slično i da se poravna površina, da se izdignu određeni steci koji su potonuli u zemlju, da se ogradi ova parcela kako bi, na primjer, studentima sa odsjeka za historiju na Filozofskog fakulteta, ovo bi bilo jako dobra terenska nastava oko izučavanja samih stečaka na terenu. Ova nekropola je izuzetno važna zbog rijetkih motiva. Na ovoj nekropoli smo uvidjeli da imamo motiv, na primjer, spirale, što u prevodu znači ili šta predstavlja spirala jeste rođenje, život i smrt. Znači sve ide u krug. Također motiv jabuke, motiv sunca, motiv polumjeseca, motiv križa, a također i motiv štapa, što nas upućuje na to da je na ispod tog stečka sagranjen pokojni kao starješina ove zajednice. Pored ove postoje još lokaliteti sa stećcima na Mladežu 1 i 2, Mramorju i Djevojci. Također, općina Kladanj ima i nekropolu na lokalitetu Kuman u naselju Olovci, gdje se nalazi 18 stećaka. Tu su najviše zastupljeni sljemenjaci, a sama nekropola ima status nacionalnog spomenika Bosne i Hercegovine i jedina iz Tuzlanskog kantona na listi UNESCO-ve svjetske kulturne baštine. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona promovisalo je danas najbolje učenike osnovnih i srednjih škola. To su učenici koji su postigli zapažene rezultate u nastavnim i van nastavnim aktivnostima. Ovi mladi ljudi, naglasio je resorni ministar Zlatan Muratović, bit će nosioci pozitivnih pomaka u Bosni i Hercegovini. Učenik generacije gimnazije Živinice je Dario Kulić. Ostvario je i dobre rezultate na takmičenjima iz historije engleskog jezika, kao i na raznim sportskim takmičenjima. Upisao je Pravni fakultet Univerziteta u Tuzli. Uvijek sam imao veći afinitet prema društvenim naukama, prema historiji, demokratiji, sociologiji i drugim. Planiram ostati ovdje jer ipak Bosna je moja domovina, tako da nemam planova da idem iz Bosne i Hercegovine. Melina Šišić svestrana je djevojka, učenica generacije osnovne muzičke škole i osnovne škole Tojšići. Takmičenja iz historije, matematike, fizike, engleskog jezika podjednako su je interesovala. Upisala je srednju muzičku školu, odsjek za klavir. Što više korisnog znanja steknemo, ono će nam osvijetliti život i ispunit ćemo cilj svog postojanja u ovom univerzumu. Tako da ja ne volim otkrivati svoje planove za budućnost, jer smatram da to što dolazi samo od sebe i od nas, u stvari od našeg grada.
Elma i Lana su također bile učenice generacije u osnovnoj školi Mramor, odnosno Sjenjak. Elma je upisala srednju elektrotehničku školu, dok se Lana odlučila za srednju medicinsku školu. Zato što sam upisala smjer računarstva, jer mislim da je to veoma perspektivno zanimanje. Prije svega na mladima svijet ostaje, a računarstvo je veoma cijenjeno u svijetu, kako i kod nas, nadam se da će postati u budućnosti. To što sam učenje generacije mi je dosta pomoglo za upis u srednju školu. I sada se osjećam spremnije i nadam se da će moje budućnosti biti se u redu i da ću biti uspješna kao i do sada. Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona u saradnji sa Pedagoškim zavodom promovisalo je 120 učenika generacije, 33 učenika srednjih i 87 učenika osnovnih škola. Za njih su obezbeđene jednokratne stipendije od 100 maraka. Svjesni mogućnosti da ovi mladi ljudi mogu da napuste Bosnu i Hercegovinu, nastoje stvoriti povoljniji ambijent za mlade naraštaje. Mi smo u posljednje vrijeme imali nekoliko vrlo značajnih projekata. Imali smo projekat stipendiranja, znači učenika kada su pitanja deficitarna zanimanja koje nismo do sada imali, dakle u praksi, a nismo imali planirano budžetom. Osim toga, imali smo jedan vrlo značajan projekat kada je pitanje stambeno zbrinjavanje mladih. Tako da evo, zaista u okviru realnih mogućnosti vlada čini maksimalne iskorake kako bismo stvorili ovo bolji ambijent za sve naše posebno mlade ljude. Kroz škole kao odgojne institucije mladi uče da vole domovinu, da poštuju tekovine svojih predaka. Svi u stvari bi trebali malo raditi na tome da sva djeca se osjećaju ugodno u ovom okruženju, da svi imaju želju da ostanu u svojoj državi, u svojoj domovini i da ulažu sve svoje napore i potencijale kome da ova država bude bolja nego što jeste. Dakle, to je odgovornost svih nas, krenuće od vas medija, od naš, nas obrazovnih vlasti, ali čitave šire društvene zajednice koje mora napraviti takvu klimu da svi budemo zadovoljni ovdje. Dario, Melina, Elma i Lana svoju budućnost vide u Bosni i Hercegovini i poručuju da žele da naša zemlja uz mlade bude bolja. Predstavnici Centra za ekologiju i energiju Tuzla organizovali su svečani obilazak staze Dobre vodne komšije u gornjem toku rijeke Spreče sa nastavnicima, učenicima i predstavnicima 6 općina kroz koje Spreča protiče. Obišli su kupalište u Osmacima, manastir u Papraći i izvorište rijeke Spreče u Šekovićima. U slivu rijeke Spreče se nalaze i druge znamenitosti koje su uvrštene u turistički vodič za stazu Dobre vodne komšije. Projekat Centra za ekologiju i energiju Tuzla Dobre vodne komšije, čiji je cilj očuvanje rijeke Spreče od zagađenja, povezao je 6 opština u slivu: Šeković, Osmake, Kalesiju, Petrovo, Gračanicu i Dobo Istok. Učenici škola iz ovih opština su sudjelovali u aktivnostima čišćenja i uređivanja, a njihove pilot projekte su financijski podržale lokalne zajednice. Općina Kalesija je u projektu Dobre vodne komšije uključena preko svoje dvije osnovne škole, osnovne škole Kalesija Centar i osnovne škole Memić. Općina Kalesija je podržala ovaj projekat i imali smo i uposlenika iz općine Kalesija koji je dao svoj doprinos u stvaranju ovaj projekta. Ono što želim posebno istaći jeste da je općina Kalesija i financijski podržala pilot projekat koji je išao u okviru ovog projekta, a to je projekat utopljavanja područne škole u Gojčinu. Općina Dobo Istok je podržala ovaj projekat zato što se nalazimo u donjem slivu rijeke Spreči, koji je jedan od najzagađenijih, i cilj nam je da animiramo javnost i stanovništvo u koji živi u slivu rijeke Spreči, o zagađenosti Spreči i o resursima budućim koji ona može ponuditi građanima. U okviru projekta Dobre vodne komšije uređen je izvor rijeke Spreče u Šekovićima, a bit će i kupalište u Osmacima. Mnogi ljudi čak nisu ni znali, čak ljudi sa naše opštine nisu imali predstavu gdje se nalazi izvor Spreče. Evo, ovaj projekat je omogućio da napokon saznamo gdje je taj izvor i da imaju pristup njemu. Ovaj dio ovdje koji sad trenutno gledamo, to je jednostavno bila šikara, jedna ravnina, jedno kamenje gdje se nije moglo prići. Ovdje odmah iza nas je bilo kupalište i prije, samo nešto u manjem obimu, prirodni vir, znači tako se zvao to gdje se kupala djeca. Zato smo se i potrudili da na tom poznatom mjestu sada probamo urediti malo prostor, da to bude malo šire, da to bude transparentnije i da može malo više kupača da se kupa. I da, odnosno, malo više ljudi da se druži. U svakom slučaju, ovo nije mjesto samo za kupanje, vi ćete vidjeti ovdje dosta ribolovaca.
posjetioca tokom čitave godine lovi ribu. Ovim projektom je planirano povezivanje građana iz različitih općina u cilju njihovog zajedničkog djelovanja na smanjenju zagađenja rijeke Spreče. Onda smo to planirali da radimo kroz jedan zabavan način, znači da obiđemo teritoriju, da nađemo kulturno-historijske znamenitosti, da napravimo jednu mapu, da privučemo građane rijeci Spreče sa jednog drugog aspekta, znači da vide šta to ima lijepo kroz rijeke Spreče, da bi shvatili njen značaj i da bismo smanjili teret zagađenja. Realizaciju projekta Dobre vodne komšije omogućila je Fondacija Robert Bosch Stiftung. S obzirom na dobre rezultate iz Centra za ekologiju i energiju u Tuzli se nadaju da će saradnja između opština u slivu rijeke Spreče biti nastavljena i sljedeće godine. U nastavku dnevnika. Penzioneri u Tuzlanskom kantonu skromno obilježili svoj dan. Još jednom ukazali na loš položaj penzionera. Na festivalu Vezeni most publici se predstavilo 8 pisaca, dobitnika književne nagrade Mali princ. Sutra pretežno sunčano vrijeme. Danas se obilježava Dan penzionera, a tim povodom članovi Udruženja penzionera umirovljenika Tuzlanskog kantona posjetili su svoje članove kako bi im pokazali da nisu sami. 73-godišnji Nikola Banović tek je u penziji otkrio čari planinarenja. Danas rame uz rame sa mladim planinarima, zajedno sa svojom suprugom, osvaja vrhove Bosne i Hercegovine prkoseći godinama. Kaže kako istinu o svojim godinama mladima dokazuje samo uz prikazivanje lične karte. Tamo se najbolje osjećam, slušajući ptice, gledajući prirodu. Volim da vidim i drugačije drvo krivo, drugačiji kamen, cvijet. I kroz planinu hodam, šetam, nikad nisam žurio, rekao sam dosta mi je bilo žure dok sam radio, sad hoću u penziji da uživam. Posjeta Nikoli Banoviću jedna je od brojnih posjeta delegacije Udruženja penzionera umirovljenika Tuzlanskog kantona u povodu Dana penzionera. Proteklih nekoliko dana povjerenici mjesnih odbora obišli su stare i nemoćne članove udruženja. Svakom penzioneru je velika, velika korist kad ga se obiđe, oni to pričaju posle da im se je dolazilo, a posebno penzioneru svakom je dosta danas kad bi ga čovjek pomilovao po glavi, njemu je to dosta. Mi imamo jednu grupu penzionera koji se osjećaju zdravih i oni idu tako obilaze nemoćne penzionere koji leže ili koje niko ne obilazi. Tako da se ta aktivnost ne smije prekinuti nikad, nego je aktivnost u toku čitave godine. Čovjek je sretan kad mu neko uđe na vrata, bez obzira o kome se radi. Pogotovo penzionerima koji su bezmalo ostali sami, su muž i žena su sami u stanu, djeca su se poudala, poženila, svako brine o sebi. Trenutna situacija u zemlji je takva da bezmalo nema vremena se za hodanje, za posjete. Tuzlanski kanton zajedno sa distriktom Brčko broji 70.500 penzionera. Od toga njih 50.000 su članovi Udruženja penzionera umirovljenika Tuzlanskog kantona. 44.500 živi od minimalne penzije od 384 marke. Iako su penzioneri zbog malih penzija jedna od najranjivijih kategorija stanovništva, poruka ovih pozitivnih ljudi je da nisu sami i da se trebaju udruživati i boriti zajedno. Tako će više od 500 penzionera iz 7 udruženja 17. novembra u Banovićima prisustvovati zajedničkom penzionerskom druženju. A u povodu Dana penzionera saopštenjem za javnost oglasila se Bosanska stranka. Uz čestitke između ostalog navode da je ovo povod da se prisjetimo kakav je odnos našeg društva, a potom i svih nas prema najstarijoj populaciji koja se nalazi u najtežoj ekonomskoj i socijalnoj situaciji. Kada tako pitanje odnosa prema penzionerima postavimo sami sebi, možda ćemo biti za korak bliže sa osjećanju sa njihovim problemima. U Tuzli je danas u organizaciji Foruma žena i Foruma mladih kantonalne organizacije Socijaldemokratske partije održana ulična akcija o temi ujednačavanje porodiljskih naknada u Bosni i Hercegovini. Akcijom se nastojalo ukazati na problem neujednačenosti porodiljskih naknada u našoj zemlji. Rečeno je da se ove naknade u nekim kantonima uopšte ne isplaćuju, a tamo gdje se isplaćuju nerijetko kasne.
Cilj ulične akcije posvećena je ujednačavanju porodiljskih naknada u Bosni i Hercegovini. Kako navode u forumima žena i mladih SDP-a Tuzlanskog kantona, i uspostaviti sistem koji bi omogućio porodiljama koje su zaposlene da primaju 100% iznos plaće, odnosno prosjek ostvaren tokom prethodne godine. Za majke porodilje koje ne rade bi taj iznos trebao biti minimalna plata prosjeka Bosne i Hercegovine. I onda bi svi naravno jednake imale primanja, što i zaslužuju danas majke koje se odluče da rode. Vidimo da sada porodice nisu više četvoročlane i petočlane, nažalost, ili su tročlane, i to je onaj maksimum koji mi možemo s obzirom na ekonomsku situaciju ovdje postići. Porukama koje su istaknute tokom ulične akcije u Tuzli nastojalo se ukazati da su, uprkos usvojenim zakonima, konvencijama i ratificiranim sporazumima, žene suočene sa brojnim preprekama i različitim oblicima diskriminacije. Danas je održana i sjednica kantonalnog izbornog štaba Stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona. Predizborna kampanja ocjenjena je kao uspješna, a kantonalni izborni štab zadovoljan je rezultatima koje stranka postigla na općim izborima, posebno kada je u pitanju Skupština Tuzlanskog kantona, gdje su osvojili 9 poslaničkih mandata, a ostvareni su i svi izborni ciljevi postavljeni pred opće izbore 2018. godine, navodi se između ostalog u saopštenju za javnost kantonalnog izbornog štaba Stranke demokratske akcije Tuzlanskog kantona. Upućena je zahvalnost građanima koji su svojim glasom podržali SDA i njene kandidate za sve nivoje vlasti. SDA će sigurno opravdati ukazano povjerenje i ukoliko bude dio vlasti, zalagaće se za realizaciju predizbornih obećanja, navodi se u saopćenju. Stigli smo i do kulture. U okviru dječjeg festivala Vezeni most 2018, sinoć je u galeriji Ismet Mojezinović upriličeno književno druženje Veče malih prinčeva. Publici se predstavilo 8 pisaca dobitnika književne nagrade Mali princ. Ovogodišnja dobitnica nagrade Mali princ je književnica Nura Bazdulj-Hubjar. Veče malih prinčeva književno je druženje od posebnog značaja, jer je to prilika da dječji pisci predstave svoje nagrađene radove, razmijene iskustva te ukažu na značaj i doprinos razvoja i uticaja dječjeg književnog stvaralaštva. Pisac dječje književnosti Zejčir Hasić jedini je dobitnik Malog princa, i to nagrade za književno stvaralaštvo i najbolju dječju knjigu u regionu. Obrazovala me nagrada za životno djelo, jer je to najnači potvrda da je ono što sam se ja kao dragocjenost u životu predijelio i što čini cijelog života imalo nekog smisla i vrijednosti. Gost večeri Malih prinčeva bio je i književnik i pisac iz Novog Sada Dušan Đurđev, dobitnik plakete Mali princ za izuzetan doprinos u razvoju međukulturne saradnje u regionu. Ovo su deca vizualnih medija, ja sam počeo pravim vizualne pesme, dakle nešto što je njima blisko, i onda sam im prišao sa neke strane drugačije. Bilo bi dobro, naravno, kad bi neki novi, mlađi autori pokušavali da pronađu teme koje njih zanimaju. Tuzlanska književnica Jagoda Iličić ističe da je ponosna što ovakav festival postoji i traje upravo u Tuzli. Vezeni most popularizira nove naslove, ukazuje na ono dobro, na ono vrijedno, knjige koje treba pročitati, ljude s kojima se treba susretati. Veče malih prinčeva, između ostalih, svojim stihovima, pričama i nagrađenim dijelima uljepšali su i pisci gosti festivala Ismet Bekrić, Muhidin Šarić, Enisa Osmančević-Ćurić, Mirsad Bečirbašić i Šimo Ešić. Nagradu Mali princ za stvaralački doprinos razvoju dječje književnosti u Bosni i Hercegovini ove godine dobila je književnica Nura Bazdulj-Hubjar. Tim povodom u Narodnoj univerzitetskoj biblioteci Derviš Sušić upriličeno je druženje i predstavljanje portreta ove bosansko-hercegovačke književnice. Naša draga Nura je dobila nagradu, naprosto je zaslužila. Nura je veliki prijatelj Vezenog mosta, danas nam malo i srce krvari, jedno oko plače, jedno se raduje. Ono koje plače, plače što Nura zaista nije mogla iz objektivnih razloga nas da bude sa nama tu, ne osjeća se dobro. Mi odavde šaljemo ljubav, sreću i kažemo da nam je uvijek dobro došla.
A ono koje se raduje, raduje se zbog toga što je baš naša Nura dobila nagradu, što je naša Tuzla ponovo tu da bude domaćin, da je jednom takvom velikanu spisateljstva Bosne i Hercegovine, jednoj takvoj ženi, dodijeli takvu nagradu. S obzirom da ja lično, a posebno djeca, sam oduševljena njenim radom i onim što ona piše, meni to nije bilo teško i mi smo jednu cijelu sedmicu izučavali i pokušavali otkriti neke specifičnosti u radu i djelima Nure Bazdulj-Hubjar. Nura Bazdulj-Hubjar do sada je objavila niz romana, pjesama i drama. Njena djela uvrštena su u školske čitanke i školsku lektiru. Dobitnica je brojnih nagrada i priznanja. Radi dijelo Nure Bazdulj-Hubjar predstavili su performansom učenici osnovne škole Brčanska Malta sa nastavnicama Sabinom Joguncić i Zerinom Dedajić. U Međunarodnoj galeriji portreta u Tuzli održana je promocija nove zbirke poezije Mirele Avdagić. Ovo je njena peta zbirka pjesama pod nazivom Duša duše moje. Mirela Avdagić, pjesnikinja, profesorica bosanskog jezika i književnosti u penziji, svoj radni vijek provela je s djecom u osnovnoj školi Novi Grad. I danas piše i stvara pjesme, stihove i poetska djela. Njena peta zbirka pjesama nosi naziv Duša duše moje. Ja pozivam ljude da se vrate jedni drugima. Volim neizmjerno ljude, posebno djecu, svoju djecu i svu djecu. I uvijek sam njima posvećena. I večeras ponovo pozivam ljude da žive sporije, laganije, da se više volimo, da budemo čovjek čovjeku. To je moja poruka i ja se uvijek njoj ponovo vraćam. Generacije učenika Mirelu pamte kao izuzetnog prosvjetnog radnika, posvećenog djeci i svome poslu, ali je pamte i po njenoj poetskoj duši i stihovima kojima je znala uljepšati svaki školski čas. Vrlo je marljiva i vrlo kvalitetna pjesnikinja. Općenito pjesnikinja nemamo puno, a nemamo puno ni na taj način obrazovanih na kojih je obrazovana Mirela Avdagić. Promotorke zbirke pjesama Duše duše moje bile su Marica Petrović, Edina Halilović i Maksida Hadži Hasanović. Stihove i odlomke iz knjige brojnoj publici Galerije portreta Tuzla recitovali su učenici kojima je predavala. Muška rukometna reprezentacija naše zemlje danas je u Minsku protiv Bjelorusije uspješno počela kvalifikacije za evropsko prvenstvo koje će se 2020. godine održati u Austriji, Norveškoj i Švedskoj. Utakmica je završena rezultatom 30-29 u korist naše selekcije. Već u subotu u 20 sati naši rukometaši u Tuzlanskom Majdanu dočekuju Češku. Donosimo još vijesti iz sporta i vremensku prognozu. Hvala vam za pažnju i ugodno veče. Čekaju nas zahtjevne utakmice. Svi moramo biti kao jedan. Mora da postoji komunikacija na svim poljima. Hoću da vidim brzinu i dinamiku. Sve naše linije moraju biti maksimalno povezane. Uvežite i vi više usluga BH Telekoma u jednu supermoćnu Moj izbor i uživajte u brojnim pogodnostima i uštedama. Ovo je Moj izbor. BH Telekom. Moja priča. Naši penzioneri zaslužuju svako poštovanje. Zato BH Pošta penziju donosi na vaša vrata. Garantirana isplata penzija u roku od 3 dana. Nema potrebe da idete po svoju penziju. Neka ona dođe vama. Bez provizije i uz osmijeh našeg službenika. Mi ne kasnimo, vi ne čekate. BH Pošta. Novi proizvod visoke kvalitete koji je osvojio njemačko tržište od sada i u Bosni i Hercegovini. Javuz vam nudi novi sistem Baufes 8500 koji ispunjava zahtjeve svih klijenata. Sedmokomorna tehnologija dizajnirana za optimalnu toplinsku i zvučnu izolaciju. Javuz, drugo ime za stolariju.
Nakon remija protiv Turske u prijateljskom meču i pobjede nad Sjevernom Irskom u okviru Lige nacija, nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine zabilježila je napredak od dvije pozicije na FIFA rang listi i sada je 32. selekcija svijeta. Prvo mjesto zadržala je Belgija ispred Francuske, Brazila i Hrvatske. Reprezentacija Austrije, s kojom Bosna i Hercegovina 15. novembra igra posljednji susret u Ligi nacija, zauzima 24. poziciju. U subotu će od 16:30 na stadionu Tušan u okviru fudbalske premijer lige Bosne i Hercegovine po drugi put ove sezone snagi odmjeriti gradski rivali Sloboda i Tuzla City. Ovaj put je domaćin stari tuzlanski premijer liga Sloboda, a šef stručnog štaba Zlatan Alić ističe da se njegova ekipa za derbi priprema kao i za svaku drugu utakmicu. Dodatnog pritiska nema, a kao i u svakom drugom meču da će sve od sebe da osvoje 3 boda. Sigurno da postoji nekakvo rivalstvo s obzirom da su ova dva kluba iz Tuzle. Međutim, vjerujte mi, naša priprema utakmice je potpuno ista kao i za druge pripreme utakmice kao koje smo do sada radili. Što se tiče našeg kadra, imali smo tri bolesti u ekipi prošle sedmice. Od ta tri igrača, dva su povratnika, jedan je Pirić i Čivić, koji se već priključili ekipi juče. Nisam siguran da li će da budu sposobni za utakmicu, ali ćemo to da procijenimo već danas. Tako da otprilike to su ta dva igrača i znate od ranije da nismo imali mogućnost da računamo Nikolu koji je zadobio povredu leđa protiv Zvijezde. Obje ekipe u gradski derbi ulaze nakon niza loših rezultata. Sloboda je bez pobjede 4, a Tuzla City 3 utakmice. Napadač Slobode Antonio Vidović smatra da bi ovaj gradski derbi kao i u prvom dijelu sezone mogao biti prekretnica ka boljim igrama i rezultatima njegovog kluba. U tom prvom derbiju Sloboda je slavila sa minimalnih 1-0. Dolazi ovdje da se čupamo ponovo protiv Tuzle City, ko što je to bilo u prvom krugu natjecanja. Isto smo imali tako jedan negativan niz i to smo presjekli protiv Tuzle City. Posle toga je krenula jedna dobra atmosfera i dobar pozitivan rezultat. Nadam se da će tako biti posle subote. Ovo je svakako prilika da navijači što većem broju dođu na stadion Tušan i fer i korektnim navijanjem napravi atmosferu kakva je bila i u prvom gradskom derbiju koji je odigran u okviru 4. prvenstvenog kola. Fudbaleri Borussije Dortmund i Barcelone ostvarili su pobjede u mečevima 3. kola Lige prvaka. Borussija na svom terenu deklasirala Atletico Madrida 4-0 i tako zadržala 100% učinak. Do treće pobjede došla i Barcelona, koja je savladala Inter sa 2-0. U trećem derbiju večeri Paris Saint-Germain je u 90. minuti došao do boda u meču s Napolijem. Utakmica je završila 2-2. Remi u Parizu iskoristio Liverpool, koji je pobjedom nad Crvenom zvezdom 4-0 preuzeo lidersku poziciju u grupi C. U ostalim sinoćnim susretima Briž i Monako su odigrali 1-1, PSV i Tottenham 2-2, dok su u D grupi Galatasaray i Schalke igrali bez golova, a Porto u Moskvi savladao domaću Lokomotivu sa 3-1. Večera se širom Europe igraju utakmice 3. kola grupne faze Evropske ligi. Košarkašice RMU Banovići ostvarile su prvu pobjedu u okviru regionalne VABA lige. Banovićanke su u fantastičnoj atmosferi uz ogromnu podršku domaće publike savladale ekipu Trešnjevke iz Zagreba rezultatom 65-60. Mislim da smo sad ovo malo vratili samopouzdanje, vratili smo nešto što do sad nismo imali i mislim da ćemo mi, kako bude ovo poticalo, igrati sve bolje i bolje. Bilo je neizvjesno, mi smo čak i ostvarili u zadnje četvrtini smo vodili, bila je velika razlika 50-41. Od tog trenutka je domaća ekipa dominirala. Završetak su odigrali puno bolje od nas. Mi smo ušli u previše obrambenih i napadačkih grešaka. Ja im čestitam na pobjedi i nešto, želim im dobar nastavak na natjecanju. Najefikasnije košarkašice u domaćoj ekipi bile su Ikanovi Zubac i Dušanić sa po 13 poena, dok su se kod gošći istakle Džankić sa 16 i Roho Torres sa 13 poena. Bohemian Rhapsody, ulaznice u prodaji. Tajna savršenog izgleda krije se u ekstraktu uživi sluzi. Celcon, micelarna voda od sada u svim apotekama.
U Belem Ionix marketima potražite Dino kafa 500 grama 5,50, toaletni papir 8+2 Perfex 20, čajnik 1,5 litar 4,95, servis za jelo 31 konvertibilna marka. Belem Ionix, mjesto gdje je kupac kralj. Njemačka kvaliteta za slobodu pokreta i ugodan osjećaj vaših stopala svaki dan. Nurdi, kvaliteta koja me privlači. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni bilo prije podne umjereno do pretežno oblačno vrijeme, a u Hercegovini pretežno vedro. Više oblačnosti se prognozira u Hercegovini, Krajini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne, vjetar slab do umjerene jačine južnog smjera. Najniža jutarnja temperatura zraka uglavnom između 4 i 9, najviša dnevna temperatura zraka između 16 i 22 stepena. Sreća za svaki dom, a dodatna sreća su izuzetno kvalitetni drveni italijanski kreveti sa dušecima i trpezarijski stolovi i stolice. Nevjerovatno niske cijene dodatno su snižene, pa ne propustite ovu priliku. Pravac Grgaprom. Bio prognozu vam donosi Univerzitet u Travniku. Biometeorološka prognoza je povoljna, moguća je pojava magle po kotlinama što može uzrokovati manje poteškoće kod osjetljivih osoba. U ostatku dana sunčanije i ugodnije u cijeloj zemlji. Ako želite u potpunosti priznate diplome kako u Bosni i Hercegovini, tako u svim zemljama Europske unije i Amerike, neka vaš izbor bude Pravni fakultet i Fakultet za menadžment i poslovnu ekonomiju Univerziteta Travnik, koji od 2017. 2018. godine organizuje dislociranu nastavu u Tuzlanskom kantonu. Mogućnost plaćanja troškova studiranja na rate. Zbog okupljanja migranata obustavljeni se obraćaj na graničnom prilazu Velika Kladuša Maljevac. Na ostalim prilazima nema dužih čekanja. Sanacioni radovi izvode se na autoputu Semizovac-Solovo-Kladanj. Na ovoj dionici saobraća se sporije.